priča o vanzemaljcima i letećim tanjirima nije ništa novo. Međutim, ono što se dogodilo u aprilu ove godine u Beogradu, stanovnike Zvezdare je ostavilo u čudu. Pre par meseci u Beogradu čuli su se neki neobjašnjivi zvukovi o kojima sam snimao video. Ovoga puta nisu u pitanju zvukovi, već neke vrlo čudne pojave na nebu. Momčilović Nenad me je kontaktirao mailom i poslao mi neke neverovatne snimke. What the fuck? Oh my god! What the fuck? Tata! Tata! Užarena kugla snimljena iznad Beograda u tehničkom smislu može da bude NLO. Ali ne mora da znači da se radi o vanzemaljcima. Posle niza svetlećih tački koje su identifikovane kao sateliti, pojavio se snimak užarene lopte na nebu iznad Beograda, a videli su je građani naselja Medaković, Zvezdara i Voždovac. What the fuck? Oh my god! Astronom Branko Simonović iz astronomskog društva Ruđer Bošković rekao je za televiziju Prva da ta užarena lopta nema veze sa satelitima Starlink zbog pozicije na nebu na kojoj se pojavila, ali da je i dalje teško utvrditi šta je tačno u pitanju na osnovu snimka, jer su loše kvaliteta i na njima se ne vide karakteristike objekta. Kako nisam brže video je... Otišno, nema ga gotovo. Ja ti kažem da nesi kameru, ti spraviš pametan. Pa donao sam. Branko je također rekao da postoji različite opcije šta bi ta lopta mogla biti, te da može da nagađa da je u pitanju signalna raketa koju je neko ispalio, jer ona ume da ostane dugo na nebu i da sjaji upadljivo crveno kao što se vidi na snimcima, ali isto tako da mogu da budu i baloni na topli vazduh. Na pitanje šta je NLO, Simonović kaže da je strogo uzev taj izraz sasvim legitiman, jer se on odnosi na svako leteće telo. U ovom slučaju, ako je detektovano od strane kontrole leta i službe koja prati vazdušni prostor, za ovu loptu bi moglo u tehničkom smislu da se kaže da je neidentifikovani leteći objekat. NLO ne podrazumeva vanzemaljce. Kompanija SpaceX početkom maja poslala je nove satelite, tako da je u tom periodu moguće da se na noćnom nebu ponovo vide takozvani vozići satelita. Pogledajte ovo. Ovo je snimak istog objekta samo sa druge lokacije koje je objavio Informer. Šta vi mislite o čemu se ovde radi i šta je ovaj objekat na nebu? Ja sam Nenad i do sledećeg videa, srdačan pozdrav!